Ministarstvo poljoprivrede, trgovine, šumarstva i vodoprivrede je danas započelo četvorodnevnu obuku nezaposlenih inženjera šumarstva koji će u narednom periodu biti angažovani na poslovima inventure privatnih šuma u Republici Srbiji kao i upravljanju planova gazdovanja. To je prilika da se veći broj nezaposlenih inženjera šumarstva angažuje na ovim važnim poslovima. S druge strane, da podsjetimo, ovo ministarstvo je početkom septembra mjeseca objavilo poziv za diplomirane inženjere poljoprivrede da se prijave za obuku u poljoprivrednim, savjetodavnim i stručnim službama. Agronomi su nakon toga angažovani na godinu dana i svaki od njih je zadužen za savjetovanje oko 200 poljoprivrednih gazdinstava. Razlog za ovu meru su alarmantni podaci koji prezentuju iz Privredne komore Srbije, po kojoj u našoj zemlji od 4,2 miliona hektara obradivog zemljišta približno 600 hiljada hektara je zaparloženost, a zastupljenost inženjera i ostalih stručnjaka u agraru simbolična je i osjetno manja nego u razvijenim zemljama. U opštini Raška 6 agronoma je raspoređeno na terenu. Ugovorom je predviđen angažman do kraja ove godine, a oni do tada obilaze sela gde uz neophodne savete poljoprivrednicima sakupljaju podatke o prednostima i eventualnim nedostacima registrovanja gazdinstava. U spomenute akcije u toku je i priprema zakona o zadrugama. Naime, predlog novog zakona o zadrugama naći će se u skupštinskoj proceduri početkom naredne godine. Nacrt zakona o zadrugama praktično je završen. Usvajanje tog zakona omogućit će rješavanje postojećih problema u zadrugarstvu i otvoriti prostor za nove, bolje organizacione oblike udruživanja, pre svega poljoprivrednika. Kako se očekuje, ovaj zakon bi trebalo da donese mehanizam kako u najkraćem mogućem roku sve što je nesporna imovina postane zadružna svojina, a ono što je sporno ide na sud, pa da se na sudu, koliko je to brže moguće, dobije rešenje, izjavio je ministar poljoprivrede Dušan Petrović na savjetovanju koje je juče organizovalo Društvo agrarnih ekonomista Srbije u saradnji sa Poljoprivrednim fakultetom iz Beograda, a na temu stanje i perspektive razvoja zadrugarstva. Ministar Petrović je rekao da je drugi cilj tog zakona da napravi institucionalni okvir koji će svakome ko želi da se udružuje sa drugima na principima zadrugarstva omogućiti da to učini na što lakši i celishodniji način. Poljoprivrednici na taj način mogu da povećaju efikasnost svoje proizvodnje, smanje troškove, povoljnije nabave potreban repromaterijal i unaprede konkurentnost, naglasio je ministar i napomenuo da je zadatak 1500 agronoma koje je država angažovala i da poljoprivrednike motiviše i pomogne im da se udružuju. Ministar također podsjeća da naša poljoprivreda ima ogroman potencijal, 4,2 miliona hektara obradivog zemljišta, a 2 miliona ljudi, odnosno oko 800 hiljada gazdinstava se bavi poljoprivredom, ali je neophodna njena bolja organizacija za korištenje punih potencijala, zaključio je ministar Petrović. Dobri zakoni i stručna pomoć su temelj.